Na Visad se na ovaj način priključio velikim svjetskim metropolama, koje su poznate po uličnim sviračima, stil života, ali i priznata umetnost. Novosađane obraduju svake godine pred kraj leta. Organizatori kažu, ovo je jedan od omiljenih festivala naših sugrađana. Centar Novog Sada oživi u potpunosti, napuni se dobrim vibracijama, dolazi do razmjene kultura, do upoznavanja, do susretanja i koliko nama, novosađanima, znači dolazak stranaca, i da li iz regiona ili šire, jer dolazimo iz čitavog sveta, toliko i njima isto znači susret sa našom kulturom i uglavnom odnose lepe uspomene i neke, da kažem, ove inspiracije za svoje dalje radove. Ove godine i novosađani će imati priliku da aktivno učestvuju u spektaklu. Flash mob namijenjen je svima koji vole masovnu igranku i duele. Cela ideja je da se, desetak plesnih trupa najeminentnijih iz Novog Sada spoje zajedno i da na Trgu Slobode pojačani novosađanima koji žele da učestvuju u tome izvedu jednu koreografiju. Autorka koreografije je Neda Popović, jedna baš mnogo puta nagrađivana koreografkinja modernog plesa iz Novog Sada, a učestvovaće minimum 200 plesača koji su u startu deo te organizacije iz 10 trupa. Pobedom na konkursu Evropske komisije Evropski kulturni festivali, ova manifestacija dobila je status Evropskog festivala kao prva i jedina u Srbiji. Tim putem u Novom Sadu su nastupila najzvučnija imena aktuelne evropske ulične scene, a tako će biti i od sutra. We are friends, raise the